Poštovani gledalci, pratite vesti televizije Jasenica za četvrtak 4. mart. Moje ime je Svetlana Savić. Iz dana u dan raste broj pacijenata obolelih od COVID-a na bolničkom lečenju. Situacija se pogoršava, pa lekari upozoravaju da se smanji broj kontakata. Sednica kriznog štaba, na kojoj će biti analizirana aktuelna epidemijska situacija, biće održana sutra u 15 časova. Na sastanku novog saziva opštinskog štaba za vanredne situacije usvojeni su poslovnik o radu štaba, izveštaj o radu za proteklu i plan rada za tekuću godinu. Prema izveštaju rukovodilaca zdravstvenih ustanova u našoj opštini, porast broja obolelih je manje nego u decembru prošle godine, pa postoji izgled da će se uz striktno poštovanje protivepidemijskih mera situacija tokom proleća znatno popraviti. Tome svakako doprinosi i vakcinacija stanovništva. U Smederevskoj Palanci je do sada vakcinisano 14,4% stanovnika, od čega je 8% primilo i drugu dozu vakcine. Sa sastanka štaba upućen je apel da se i dalje moraju poštovati sve propisane mere zaštite, nošenje maske, izbjegavanje kontakata i pranje ruku i da se to odnosi na ona lica koja su uredno primila obe doze vakcine. A u Srbiji su prema najnovim podacima vlade do sada date 1.535.274 doze vakcine protiv koronavirusa, a 534.751 osoba je dobila i drugu dozu vakcine. Srbija je ubedljivo prva u regionu po broju vakcinacije na milion stanovnika, a slede Mađarska, Slovenija, Rumunija, Hrvatska, Bugarska, Albanija i Crna Gora. Srbija je na prvom mestu u regionu i prva broju građana koji su primili drugu dozu vakcine na milion stanovnika. COVID ambulant Doma zdravlja Smederevska Palanka, kao i u drugim gradovima, posljednjih dana beleži povećan broj pregleda. Prema rečima nadležnih iz ove zdravstvene ustanove, uglavnom su to prvi pregledi, a i uglavnom je to mlađa populacija. COVID ambulanta radi od 9 do 17 časova, ali se razmišlja o produženju radnog vremena od 8 do 20 časova. Evo što je u izjavi za televiziju Jasenica rekao dr. Milan Matejić, vršilac dužnosti direktora Doma zdravlja. Svi vidimo po ovim brojkama koje svaki dan slušamo i gledamo na televiziji da se prosto ta epidemiološka situacija blago pogoršava. U nekim delovima Srbije se znatno pogoršava. Raste broj novozaraženih, to je primetno. Povećan je broj prvih pregleda u COVID ambulanti Doma zdravlja u Smederevskoj Palanci. Opet ja bih to nazvao nekim produženim trećim talasom epidemije koji se, ajde kažemo, lako pogoršava. I mi u Palanci za sad nismo u situaciji u kojoj se nalazi Beograd ili Južna Srbija, ali prosto ne znači da takvu situaciju nećemo imati. Epidemiološka situacija pre svega zavisi od ponašanja ljudi i svi znamo da su te epidemiološke javnozdravstvene mere jako bitne. Znamo i koje su to mere, ali tako i fizička distanca i nošenje maski i higijena ruku i higijena kašlja na kraju krajeva. Ako je neko bolestan, tako on treba prosto da ostane, da bude izolovan, da njegovi kontakti budu u nekoj vrsti karantina. Možda nam se sve ovo dešava, kažem ponovo, zato što smo umorni prosto od svih tih epidemije, od mera i opet sa druge strane ostaje solidan broj ljudi koji je i dalje osetljiv na virus, tako da kad god imamo tako neko manje opuštenje, virus prosto ponovo bukne. Koliko sam upoznat, posljednjim presekom juče u Srbiji registrovano je tako skoro 4.500 novo zaraženih. Iskreno mislim da taj broj može lako da porasti na 8.000 i da prosto ugrozi naš zdravstveni sistem, jer smo, kažem, sličnu situaciju već imali u decembru. Ne znam, rekao bih vam podatak da smo mi u decembru imali 2116 prvih pregleda vezano za COVID ambulanti Doma zdravlja, dok u februaru taj broj iznosio nekih 768. Međutim, procenat pozitivno testiranih na COVID-19 u odnosu na broj prvih pregleda je znatno veći u februaru mesecu nego u januaru. U januaru smo od 2116 prvih pregleda testirali 372 osobe pozitivno, a u februaru, koja je, da kažemo, malo i kraći mesec, smo testirali 274 osobe pozitivno od 768 prvih pregleda. Mart je počeo takođe sa malo većim brojem prvih pregleda. 1. marta u ponedeljak je bilo 39 prvih pregleda, 16 pozitivno testiranih odraslih osoba i jedno dete. Juče i prekjuče je bilo 27, odnosno 34 prvih pregleda, 7 testiranih pozitivno, 12 testiranih juče pozitivno i opet smo imali po jedno pozitivno dete, što znači da imamo znatno veći broj pozitivnih odraslih u odnosu na broj dece. Ja
apelujem na građane da se praktično odmah sa prvim nekim simptomima koji ukazuju na zaražavanje koronavirusom jave lekarima u COVID ambulanti kako bismo eto probali da ove brojke malo smirimo. Nastavljamo vesti. Hladan period tokom februara nanoje je veće oštećenje pšenici koje je prethodne jeseni u Srbiji zasijena na oko 600.000 hektara. Oštećenja su primetna na lisnoj masi pšenice i ječma koja je požutela. Stručna lica ističu da će se pšenica ipak oporaviti, a da ukoliko bude potrebe konsultuju poljoprivredne inženjere, ali da vrlo brzo treba krenuti i u zaštitu ozimih kultura od korova koji se javlja sa porastom temperature i bujanjem vegetacije. U Smederevskoj Palanci održana je prva martovska akcija dobrovoljnog davanja krvi. Kakav je odziv građana i kakve situacije kada je u pitanju davalaštvo u vreme pandemije koronavirusom, razgovarali smo sa Nikolom Markovićem iz Crvenog krsta Smederevska Palanka. Od 9 časova smo ovde u prostorijom mesne zajednice Donji grad. Dobrovoljni davaoci pristižu, već imamo negde oko 20-ak za nekih sat vremena. To je 20 jedinica krvi prikupljeno. Ako znamo da jedna jedinica spašava 3 života, onda smo za sada zadovoljni. Ovde smo do 14 časova. Očekujemo veći broj davalaca, naravno. Planiran broj je 40 davalaca, tako da pozivamo Palančane da i danas i kad god mogu da dođu da daju krv, jer je krv potrebna. Krv uvek mora da bude, tako da i sada kada je virus, epidemiološke mere se sve poštuju, od nošenja maske, dezinfekcije ruku, dodatno imamo i merenje telesne temperature, dakle merimo temperaturu, apelujemo na sve gledaoce i ljude koji žele da daju prvi put krv ili su već davaoci, da u ovo vreme da tu neku aktivnost, odnosno ukoliko su prehlađeni, imaju boli glava, imaju povišenu temperaturu, da ne dolaze na akcije davanja krvi, jer svakako neće proći pregled, ali ukoliko je neko zdrav, nije vakcinisan, nije zaražen, može da dođe. Od skoro, s obzirom da je počela masovna vakcinacija protiv COVID-a, imamo, znači, davaoci su u obavezi da sa sobom ponesu dokumentaciju, potvrdu da su primili vakcinu, tako da u razgovoru sa doktorom onda će i ima neke vakcine mogu, ali ostale vakcine moraju da prođe 4 meseca. Jedna vest iz sporta, košarkaši Palanačke Mladosti nastavljaju prvenstvenu sezonu u drugoj ligi Srbije. U trećem kolu play-outa za opstanak u ligi Palančani će ugostiti ekipu Vrbasa. Utakmice na programu u subotu 6. marta u 19. sati u hali osnovne škole Vuk Karadžić u Smederevskoj Palanci bez prisustva publike. I prognoza vremena. U Palanci u petak pretežno sunčano i relativno toplo. Tokom dana povećanje oblačnosti, a u toku večera i noći očekuje se jače oblačenje sa kišom. Maksimalna temperatura do 15 stepeni. Poštovani gledalci, to bi bilo sve u vestima televizije Jasenica. Hvala na pažnji, ostanite uz naš program.